Prvi operski festival pod nazivom Operarija bit će otvoren 14. juna i trajaće 8 dana do 21. juna u Srpskom narodnom pozorištu. Tim povodom pokrajinski sekretar za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama Dragana Milošević istakla je da je veliko zadovoljstvo da se jedan operski festival po prvi put u Srbiji otvori baš u Novom Sadu. Prirodno je potpuno da to bude u Novom Sadu, da to bude i sam početak negdje u Srpskom narodnom pozorištu, u operskoj kući drugoj, ajde da tako kažem, pošto postoji samo u Srpskom narodnom pozorištu, u Narodnom pozorištu u Beogradu operska scena. Mislim da je potpuno prirodno da to bude ovdje. Naravno, na nekoliko lokacija će biti festival u narednih 7 dana, dakle od 14. do 21. Više o samom festivalu će vam pričati i sami organizatori festivala. Videli ste najavljeni program, očekuje se zaista i poseta velikog broja publike, ali i ono što je vrlo važno, a to je da u ovom festivalu učestvuju osim naših izvrsnih umetnika i umetnici iz zemalja iz okruženja, dakle gosti. I čini mi se da je ovdje negde i glavni cilj festivala, ali i ono što će prerasti u godinama koje su pred nama, to je da zaista mi, odnosno Novi Sad i opera Srpskog narodnog pozorišta može slobodno, mogu reći, stati rame uz rame sa evropskim i svetskim operskim scenama, i to će dokazati i putem ovog festivala. I negde ono što je krajnji cilj festivala jeste da publici, ali zaista raznovrsne publici, vidjet ćete u programu, najavljeni su koncerti i za decu, opere za decu, i negde koncerti koji će afirmisati nove operske snage pored naših postojećih umetnika koji su već apsolutno dokazani na našoj sceni. Dakle, cilj jeste da se omasovi publika na našim operskim predstavama i da pokažemo, pogotovo idući u susret 2021. godini kada je Novi Sad preuzeo titul Evropske prestonice kulture, da zaista pokažemo da Novi Sad jeste srpska Tina, jeste grad kulture i posebno grad muzike, i ovo će biti zaista jedan svojevrsni događaj po mojoj ličnoj proceni, i naravno potpuno je prirodna i neizostavna podrška i samog sekretarijata na čijem sam čelu, ali i čitave pokrajinske vlade. Iz uprave Srpskog narodnog pozorišta istaknut je značaj ovog festivala kako za pozorište, tako i za srpsku Atinu. Kako se navodi, ovaj festival objedinio je dva velika događaja za najstarije srpsko pozorište. Želim samo da na početku pozdravim ovo što smo već čuli, znači dva velika događaja u jednom. Jedan od njih je premijera Rigoleta, koji je, kao što je vam pretpostavljam poznato, već gotovo 100 godina na repertoaru Srpskog narodnog pozorišta u raznim izvođenjima, premijerama, obnovama. Ovo je jedna, vidjet ćete vrlo brzo, 14. Neobična, sveža, drugačija od onih koje smo možda navikli da gledamo i očekujemo, tako da verujem da će biti zaista i novina u repertoaru, ali i ono očekivano osveženje. Budući da i pevači koji će pevati u operi, neki od njih pevaju prvi put, i ja verujem da ima puno šansi da se upamte upravo po ulogama koje će sada pevati. Da ne odajem sve. S druge strane, drago mi je da u Srpskom narodnom pozorištu možemo da ugostimo jedan novi festival kao što je Operarija, budući da Srpsko narodno pozorište već godinama je neka logistika i Sterinom pozorju i Infantu i Shakespeare Festu i Infantu i ovom jazz festivalu i mnogim drugim festivalima, tako da je, zahvaljujući prostornim mogućnostima i tehničkim potencijalima, i ovog puta izlazimo u susret i da učestvujemo zajednički u jednom velikom operskom događaju. Nadam se da će on opstati i rasti i iz godine u godinu okupljati značajna pozorišna imena, pre svega iz operske i baletske umetnosti. Festival će otvoriti u petak 14. juna Srpsko narodno pozorište premijerom opere Giuseppa Verdija Rigoletto, kojim diriguje Andrea Solinas, u režiji Aleksandra Nikolića. Premijera će biti izvedena u Srpskom narodnom pozorištu na sceni Jovan Đorđević sa početkom u 19 časova.